Premijer Zdravko Krivokapić razgovarao je sa ambasadorom Albanije u našoj zemlji, Ridijem Kurtezijem. Pitanja granica, rijeke cijevne, polja su na kojima dvije zemlje treba da porade na rješenju, navodi se u saopštenju nakon sastanka. Krivokapić je ocijenio da Crna Gora i Albanija imaju dobre odnose i saradnju, a kao osnovne projekte od zajedničkog interesa izdvojio je Jadransko-Jonsku magistralu, Jadransko-Jonski gasovod i projekat kojim bi se rijeka Bojana učinila plovnom te povezala Skadarsko jezero i Jadransko more. Glavni odbor građanskog pokreta URA podržao je izmjene zakona o slobodi vjeroispovijesti na sinoć održanoj sjednici. Glavni odbor konstatovao je da je Crnoj Gori, kako se navodi u saopštenju, potrebno pomirenje. Ocijenjeno je da se izmijenjenim tekstom zakona u isti pravni položaj stavljaju sve vjerske organizacije, te da ulaze u jedinstveni pravni poredak države. U DPS-u smatraju da je URA odlukom da na glavnom odboru podrži izmjene zakona o slobodi vjeroispovijesti, kako se navodi u saopštenju, zakucala posljednji ekser u kovčeg svog lažnog građanskog opredjeljenja. U DPS-u smatraju da su pojedinci u URI pristali da pogaze principi iza kojih su se, kako navode, skrivali u izbornoj kampanji, otvoreno varajući svoje suverenistički i građanski orijentisane birače. Demokrate pozivaju tužilaštvo da formira predmet protiv Milutina Simovića i otpočne izviđaj nakon informacija koje je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandar Stijović saopštio na televiziji Vijesti. Demokrate očekuju da će tužilaštvo u ovom slučaju biti ažurnije od specijalnog državnog tužilaštva koje, kako navode, već 5 godina bez ikakvog pravnog epiloga razvlači aferu Grahovo, čijim je akterima pokrovitelj i nalogodavac bivši ministar poljoprivrede Milutin Simović. Predsjednik opštine Nikšić Milutin Simović kazao je da je više nego očigledno da je od dolaska na tu funkciju na posebnoj meti političkih neistomišljenika. Kaže da je to početak političke kampanje za martovske izbore u Nikšiću, te da je sada došao na red i njegov rad u Ministarstvu poljoprivrede. Kako ističe, o njegovom radu u Ministarstvu poljoprivrede najbolje govore desetine hiljada vrijednih poljoprivrednika i preduzetnika širom Crne Gore. Direktor nacionalnih parkova Elvir Klica bit će razriješen sa te funkcije, odlučio je Upravni odbor nacionalnih parkova. Predsjednica Upravnog odbora Marina Jočić saopštila je da je takva odluka uslijedila zbog, kako je navela, nesavjesnog finansijskog poslovanja i nezakonitog zapošljavanja. Jočić protiv Klice i povezanih lica najavljuje i pokretanje krivičnog postupka. Reditelj i redovni profesor Univerziteta Crne Gore Nikola Vukčević prihvatio je poziv da bude državni sekretar za kulturu u Ministarstvu prosvjete, kulture, sporta i nauke. Vukčević je na svom Facebooku naveo da će podržavati sve ono što je u dosadašnjoj institucionalnoj kulturi rađeno dobro. Nikola Marković, zamjenik urednika lista Dan, napustio je tu poziciju na kojoj je bio od 2004. godine. Marković je predsjednik Komisije za praćenje istraga napada na novinare.